Još 7 minuta do odmora. Savićević. Savićević, evo sada Stojkovića, velika prilika i 1-1! Dragan Stojković, gol, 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 gol! Bravo, majstore! Dragan Stojković će ubaciti loptu pred gol. Dobar centar šut i gol. 1-0 u korist Crvene Zvezde. Golman Đukanović nije se ni pomerio. Jedan Partizanov igrač. Raspoloženi Mitar Mrkela video je slobodnog Stojkovića. Stojković i 4-0. Dragan Stojković. Gol o kome će se pričati. Volej po kome će Dragan Stojković ući u legendu. Pogledajte. Jer težak, ne futbalski boj, jer sad svetu čeka još